favorit broj 1 u ovoj grupi, da treba uzeti u obzir reprezentaciju Srbije i Crne Gore koja ima jednu tradiciju dobrih rezultata, ali Srbija i Crna Gora je doživjela najveći pad na FIFA-inoj listi u posljednjih nekoliko mjeseci. Naime, na 51. mjestu je Srbija i Crna Gora, to treba reći da je naša reprezentacija na 69. Bosna i Hercegovina. Dakle, večeras igra protiv reprezentacije koja je treća na FIFA-inoj listi, iza Brazila i Francuske, dakle Španija treća, ali eto, ako smo uspjeli nekakvu prijateljsku utakmicu odigrati protiv Francuske u vremenu 1-1, onda se možemo potajno nadati večeras možda i dobrom rezultatu, a to je svakako remi u jednoj ovakvoj utakmici. 2 puta smo igrali protiv Španije, 2. septembra 2000. godine, a na Olimpijskom stadionu Koševo izgubili smo 2-1. Nismo bili razočarani igrom, samo rezultatom. Primili smo 2 fenomenalna pogotka od Gerarda Echeverrije, strelac za našu reprezentaciju. Tada bio je Elvir Baljić, inače iz tog tima večeras će 4 igrača naći svoje mjesto u postavi: Bolić, Barbares, Salihamidzić i Baljić. 2.6.2001. godine u Ovijedu Španija je ponovo pobijedila našu reprezentaciju. Tada je bilo 4-1 i Jero je postigao vodeći pogodak. Bešlja izjednačio da bi u posljednjih 12-13 minuta naš tim primio 3 pogotka preko Javi Morena, Raula i Tristana. Blaž Slišković, selektor naše reprezentacije, večeras vodi 18. put ovu selekciju. Slišković je vrlo temperamentan trener, čovjek koji je potpisao i ugovor sa splitskim Hajdukom i da jedan igrač posebno skrenuo pažnju Blaž Slišković, to je Vicente, koga će večeras pratiti naš najbrži igrač Hasan Salihamidzić. Massimo De Santis iz Italije, glavni sudac. Massimo De Santis sudio nam je onu utakmicu na Koševu protiv Njemačke, prijateljsku utakmicu kada smo igrali sa Njemačkom 1-1 i tada je pokazao našem Hasanu Salihamidziću crveni karton. Naravno, naši igrači večeras u razgovoru sa Sliškovicom, vidjeli ste sada Salihamidzića kako bodri sam sebe, tako da kažem, i ostale igrače. Igraće na ivici faula, na ivici žutog kartona, možda malo oštriji nego obično, sa željom da se svakako večeras postigne jedan dobar rezultat. Počeo sam govoriti o Aragonesu kako nije zadovoljan igrom svoje reprezentacije u prethodna 2 meča. On je rekao, malo sam zabrinut sam i zbog saznanja da Bosna i Hercegovina igra sve bolje i bolje i oni imaju nekoliko sjajnih igrača. U isto vrijeme Aragones je stao u odbranu Raula, koga španske novine kritikuju, nema ga u posljednje vrijeme, onog sjajnog Raula koji je godinama jedan od najboljih strelaca Evrope. Boga jednostavno stao, neka tako bude i večeras, neka se Raul ne upiše u listu strelaca. Reprezentacije su tu na terenu, očekujemo izvođenje himne. Himna parlamentarne kraljevine Španije. Bila je to himna Španije, aplauz sve as do asa zaista na terenu kada smo ih sada vidjeli, možda smo se malo i prepali. Zvijezda himna Bosne i Hercegovine, pogledajte kako izgleda stadion Bilno polje.
želje za pobjedom večeras i za dobrim rezultatom. Takav bar ja osjećaj imam odavde gledajući naše igrače. Ulaze sa velikom željom, najvećom, ja bih rekao, sada u svim utakmicama ove reprezentacije. 81. je večeras, ukupno računajući i prijateljske i kvalifikacijske. Kada su kvalifikacije za evropsko i svjetsko prvenstvo u pitanju, 34 susreta, imamo negativan skor, 12 pobjeda, 5 nerješenih rezultata, 17 poraza, gol razlika 42-52, ali i to smo popravili u posljednje vrijeme. Sjetite se samo koliko nas je dijelilo do svjetskog prvenstva. Tako malo. Evo Manola, svi oni koji prate fudbal znaju do evropskog prvenstva, oprostite, znaju ko je Manolo, čovjek koji ne propušta ni jednu utakmicu španske reprezentacije već punih 30 godina. Svaka mu čast, vodi svoju reprezentaciju, večeras je i na Bilinom polju, može vidjeti jedan lijep stadion, jednu dobru publiku večeras. Dakle, Bosna i Hercegovina u formaciji 4-4-1-1 ili 4-4-2 ako hoćete. Na golu je Hasanić, po bokovima će igrati Hasan Salihamidzić desno, na lijevoj strani Vedin Musić, dva naša stopera Viće Bajić i Spahić, dva zadnja vezna igrača će biti Grujić i Barbarez. Po desnoj strani Juriša Čebešlija, po lijevoj Elvin Baljić, polušpic Zvjezdan Misimović, u vrhu napada igraće Elvin Bolić. Dakle, ima tu 5-6 igrača koji umiju postići pogodak, dobro šutirati, skočiti i to želimo večera svakako. Španija u sastavu Casillas, Salgado, Romero, Albelda, Puyol, Elguera, Raul, Baraja, Reis, Victor i Vicente. Sve zvijezda do zvijezde, igrači uglavnom 3 tima Reala, 4 tima Reala, Valencije, Barcelone i Deportiva, igrači koji imaju bezbroj utakmica u evropskim kupovima za reprezentaciju Španije, iskusni, teško griješe, uvijek dobro igraju kvalifikacije, ali vidjet ćemo šta može večeras reprezentacija Bosne i Hercegovine. Želimo sreću našim momcima večeras, poželimo im da pruže jednu dobru partiju, a ubjeđeni smo u to. Počela je utakmica, sa centra je krenula naša reprezentacija, prva lopta Barbareza. Romero. Nema ofsajd, ali fino samo da vidimo hoće li stići. Ubačena lopta, prilika, ostaje 0-0. Čakva šansa za našu reprezentaciju. Baljić je bio u šansi i činili su da je Bešlija tamo kao furija pretrčao. Pogledajte šansu u prvoj minuti za našu reprezentaciju, Elvin Baljić. Čakva šteta. 100% prilika za našu reprezentaciju u prvoj minuti u 40 sekundi susreta. Imao je sreće Casillas. Imao je sreće Iker Casillas koji sada vraća loptu. Opet dobar skok Bešlija. Vrlo oštro, vrlo agresivno krenuli su naši igrači. Vedin Musić. Kao da žele da pokažu to jedinstvo na terenu i sve ono što je krasilo ove momke na proteklih mjeseci. Poštovani gledalci, ali govorit ćemo o tome nešto kasnije, sada ćemo samo pratiti ovu utakmicu. Hasan Salihamidzić, ispred Golaute, fino, ispred Vicentea. Igrač Valencije, čovjek koji spada u red najbržih igrača španske reprezentacije, sjajno probija po toj lijevoj strani. Elvin Baljić, Barbarez. Musić, Vedin Musić bio je povređen, ali vratio se. Viktor lukavo, ali preko gola. Treći minut, na stadionu Bilino polje, Bosna i Hercegovina, Španija. 0-0, imali smo veliku šansu u prvoj minuti
sada prema Boliću. Fino je došao do te lopte. Ide Baljić, evo prekršaja. Elvir Baljić igrao za Real iz Madrida. Dobro ga poznaju španski igrači. Uz Bolića i Barbareza, najbolji strelac ove reprezentacije, na sjajnu ljevicu, sjajan šut. Za Elvira Baljića. Ide na loptu Raul. Reyes, igrajući za Arsenal. Evo došao do prvog tima, odmah su ovo izveli Španci, vidjeli ste sada Viktor. Tako zavedi Musić. Zavedi Musića. Nosi tu loptu. Dalje vedi Musić pa Baljić. Ne bi trebali vidjeti loptu, sada Baraha, ipak Baljić. Musić prema Boliću, imati ga Pujol. I Bolić igra u Španiji za Rayo Vallecano. I stanovnik Madrida. Borbenost maksimalna. Michel Salgado. Barbarez. Misimović. Bolić. Salgado. Baraha. Fino, složili tu loptu. Bolić. Grujić. Ide Baraha, oško sada Barbarez. Pujol ide na tu loptu. Elguera. I Španci. Rekao sam da su tu nekako najjači. Bajić. Branimir Bajić dobro se uklopio u reprezentaciju, član Beogradskog Partizana. Kao zamjena za Vidića koji se oprostio i Konjića koji je ozlijeđen. Opet gdje su Španci. Bolić. Pokušava Misimović. Aut za Bosnu i Hercegovinu. Aut za našu reprezentaciju. Bolić izborio se za tu loptu, ali nije pratio Misimović i dobio šansu. Kod Blaža Sliškovića, trenutno član Bohuma. Baljić, Musić, Branimir Bajić, Spahić, Hasan Salihamidzić, prema Misimoviću, igrali su zajedno u Bayernu. Bajić, Pujol na Baljića, Reyes, lijepo. Sada Pujol, malo prije bio Salgado. Misimović prekršaj, ljuti se tamo Baraha, vidjeli ste kako sa loptom barata Zvijezdan Misimović. Barbarez prema Bešli, završće ova lopta u golautu. 7. minut prvog poluvremena za vas, poštovani gledalci koji niste sa nama od početka ovog susreta na prepunom Bilnom polju pred 15.000 gledalaca. Bosna i Hercegovina, Španija 0:0. Imali smo veliku priliku u prvoj minuti preko Elvira Baljića. Daleko su naši igrači od gola Hasagića, skoro na samom centru, 40-50 metara. Tu već čekaju španske igrače. Opet greše Španci. Vidimo sada šta možemo uraditi. Dobar dupli pas. Jačena lopta za Casillasa. Barbarez. Nije stigao Bolić. Baraha. Bajić. Baljić. Lijepo. Misimović. Misimović. Kakav Ibir Misimovića. Šteta pored gola. Upacio se Bolić po toj levoj strani. Možda bi bilo bolje da mu je gurnuo tu loptu, ali Zvijezdan Misimović pokazuje polako da dobijamo još jednog velikog igrača.
Elguera. Salgado. Prekršaj Baljića. Motiviran. Maksimalno ušao u ovu utakmicu Elvir Baljić. Salgado odlično skače. Spahić. Vicente. 8. minut. Romero. Nema prekršaja. Nije ga bilo, sada može biti opasno. Raul, nema faula. Fino. Bolić. Da li je bila ruka? Nije. Prekršaj sada Barbareza. Šteta što ova lopta nije prošla. Opomena za Elvira Bolića. Vidimo dole i selektora španske reprezentacije, vrlo nervozan, kao da je osjetio da bi ovo možda mogla biti teška utakmica za njegovu reprezentaciju. Hasagić sigurno vratio se. Kenan Hasagić maestralno branio u Turskoj protiv Francuske, izvanredno branio, skinuo penal Henriju. Elguera. Romero. Neće biti ništa ni od ove akcije. Kenan Hasagić. Musić. Barbarez. To su opasne stvari na svojoj polovini. Misimović. Salihamidzić. Širi ruke Bolić, lijevo Elvir Baljić. Traži loptu da se dobije na toj lijevoj strani. Očigledno Baljić misli da po toj lijevoj strani može probiti pored Salgada. Opet Bajić. Prekršaj. Jedanaesti minut prvog poluvremena. Bosna i Hercegovina, Španija. 0:0. Spahić. Sada tu pritišću Raul i Reyes. Bolić izborio se sam za ovu loptu. Nije prošlo. Pored njega Elguera. Vicente za trenutak. Albelda. Salgado. Viktor. Reyes. Salgado. Albelda pa Puyol. Ponovo Albelda. Puyol. Raul. Svi naši igrači su se vratili. Musić, fino. Baljić, lijepo. Elvir Baljić, evo prekršaja. Viktor je napravio faul. Slobodan udarac za našu reprezentaciju. Treba podrška sada. Evo je dolazi sa tribina stadiona Bilno polje u Zenici. Bajić. Salihamidzić. Samo lopta u autu. Elvir Bolić, 41. utakmica večeras, iz prethodnih 40. Ima upisanih 18 pogodaka.
Vidimo sada Barbarez, Baljić, izgubljena lopta, Barbarez ipak za trenutak, pa Musić, vrlo značajan za ovu reprezentaciju, nije bilo ofsajd, ali prejako. Ta zadnja linija španske reprezentacije je, ako smijem tako reći, naša šansa. Ta zadnja linija španske reprezentacije ipak ima šupljina, mislim na onaj dio gdje igraju Puyol i Elguera, jer istureniji je malo nekada ofanzivniji Albelda koji se često priključuje napadu. Ako smijem reći, tu možemo tražiti eventualnu šansu da probijemo i postignemo pogodak. Barbarez, Spahić, pa Hasagić, Bajić, Musić, Bolić, novi faul i to se čulo, tako da kažem, oštro je išao Puyol. Evo. Barbarez. On će igrati na toj poziciji zadnjeg veznog, neće ići previše naprijed, ne da mu ni Sliškovića, jedino kod prekida naravno. Vedin Musić. Nezgodna lopta, kažem, ne želi da se stvara taj višak za Špance. Kod prekida, kod kornera ili bližih slobodnih udaraca, onda bi Barbarez išao u protivnički kazneni prostor gdje on može uvijek dobro da skoči i postigne pogodak. Petnaesti minut i dalje 0-0, Bosna i Hercegovina, Španija. Casillas. Evo Barbareza u skoku. Salgado, Puyol, nesiguran. Ide Bolić. Uzeli smo loptu. Lijepo, lijepo. Da vidimo sada. Ide Misimović. Druga strana, Baljić. Da vidimo šta će uraditi. Elvir Baljić. Izblokiran je taj šut. Viktor Baraha. Salgado. Raul. Izbjegao je prekršaj, tako da kažem. Grujić pravi faul. Opet odmah tu loptu, vidjeli ste kako to radi Baraha. Vicente ide dalje Hasana Salihamidzića, bravo. Salihamidzić, prekršaj. Lopta za našu reprezentaciju. Govorio je Vlaš Slišković kada je posmatrao špansku reprezentaciju odmah da jedino Vicentea može čuvati Salihamidzić. Za sada to ide perfektno, dobro. Nema bezglavog jurišanja, tražit će se, čekat će se šansa za eventualni pogodak. Za sada naša reprezentacija igra odlično. 17. minut. 8. put igramo na ovom stadionu. 7 puta do sada, 5 pobjeda, 2 remija bez poraza, 11-1 gol razlika. Puyol, Elguera. Baraha. Naravno, Španci sjajni tehničari, ide Reyes, pokušava Reyes. Kratka je to lopta, skoro bila, ali dobro je pratio Kenan Hasagić. Baljić, opet faul. Ne, sada nema faula. Raul. Može li Misimović do te lopte? Može. Bešlija. Izuzetno brz, opasan. Evo lopte za Baljića. Elvir Baljić samo za Casillasa. Pritišće tu Musić, pritišću naši igrači. Baraha. Druga lopta, nema nikoga, idu naši igrači. Spahić iznosi loptu. Bori se tamo Baljić, Grujić za trenutak, Raul se vratio. Vedin Musić, Barbarez, lijepo.
Fino. Grujić, da vidimo sada. Evo Bolića. Šta će uraditi Elvir Bolić? Baljić. Prekršaj sada u napadu. Sankis pokazuje da je Bešlija napravio faul. Ljuti se. Slobodan udarac za špansku reprezentaciju. Evo jednog od najpoznatijih italijanskih sudaca. Massimo De Santis. Casillas. Opet ide Barbarez. Raul. Vraća tu loptu Alvelda. Elgera. Pritišće Bešlja. Ide Musić. Greše Španci. Jednostavno i naši igrači prisiljavaju na te greške. Barbarez. Na drugoj strani ne vidi Barbareza. Šteta, Hasan Salihamidzić je bio sam, čekao je dugo tu loptu. Evo ga sada Hasan Salihamidzić u prvom svom napadu. Hasan Salihamidzić neće steći tu loptu, ali zasluži aplauz naravno. Uvijek je svoje najbolje partije u dresu reprezentacije pružao protiv najjačih. Minut, kad Casillas polako ide na tu loptu. Španija je kvalifikacije za evropsko prvenstvo igrala slabo. Iza Grčke su završili u svojoj grupi. Na kraju su se nekako uzbiljili, stisli redove i ipak se plasirali, ali opet doživjeli jedan debakl na evropskom prvenstvu. Baljić. Opasna je to lopta bila Baljića. Barbarez. Prekršaj. Žuti karton za Grujića. Prvi igrač koji je zaradio žuti karton. Fauliran je Vicente. Vladan Grujić. Kenan Hasangić. Prema Boliću. Prekršaj, fino je to uradio Bolić, spustio loptu i naravno da je morao biti faul jednostavno. Slobodan udarac. Ide i Barbarez sada, da vidimo, da. Barbarez za Bolić, unutra i Bajić. Hoće li možda Bajić direktno šutirati? Vidjeli ste kako je ovo završilo. 22. minut, kvalifikaciona utakmica za plasman na svjetsko prvenstvo 2006. godine u Njemačkoj. Bosna i Hercegovina, Španija 0:0. Za sada naša reprezentacija nešto bolja. Protiv favorizovane Španije igra dobro. Imali smo jednu veliku šansu u prvoj minuti. Vicente. Spahić. Pa fino je to uradio Spahić. Lijepo. Baljić. Grujić. Musić. Baljić. Vedin Musić, odnosno Grujić. A, znamo i mi igrati lopte na španski način. Bajić. Salihamidzić. Bešlja.
Hasan Salihamidzić. Ide Barbarez. Mislio je dobro ovdje Barbarez. Pratimo vrijeme, 23. minut. 0-0. Elgera. Duga lopta, opasna. Ide Hasagić, svaka čast sada. Ostao je tamo jedan naš igrač ozlijeđen. Sportski je naravno odmah prišao i pružio ruku Raul. Sudar, mislim da će biti sve u redu. Vrlo dobro igra Spahić, Enes Spahić, koji se nalazi pa gotovo na svim mjestima koje mu odredi selektor Blas Višković. Igra i lijevog, bočnog i desnog, sada na mjestu stopera i ide to dobro. Misimović. Salihamidzić traži Bolića i našao ga je. A Bolić je želio da uposli Misimovića, ipak je već sviran ofsajd. Albelda. Evo opet. Elgera. Opet nesiguran Elgera. Indirekta pokazuje Desantis, visoko podignuta noga Elvira Bolića. Ja je nisam vidio ovdje. Pujol. Baraha. Ne može do lopte. Viktor. Tu stranu dobro čuva Vedin Musić. Barbarez. Grujić. Spahić. Barbarez. Visimović. Nesporazum sa Musićem. Vrlo su oprezni naši igrači. Znaju da su Španci preopasni ako bi se napravila neka greška. Hasan Salihamidzić ima sličnih utakmica koliko hoćete i u reprezentaciji, da ne govorim u Bayernu, na primjer u Ligi prvaka ili u njemačkom šampionatu. Splasnuo je taj početni žestoki ritam koji je zadala naša reprezentacija. Rez. Barbarez. Traži ga Santis, sad će ga opomenuti. Faul je bio. Vrlo opasan Rez, pokretljiv, brz. Paklen igrač. Baljić. Ispravio svoju grešku Elvir Baljić. Ide sada drugim korakom naprijed. Misimović. Da vidimo rješenje. Jedan lijep dribling Misimovića. Fino za Bolića. Otkriva se Baljić. Dječistom loptom sada Bolić. Na drugu stranu skroz. Ne može to sada Grujić. Sada je opasno. Sad će žuti karton. Vrepao sam se ovdje. Ide Viktor. Viktor se sad prepao Musića. Vedin Musić. Baljić. Sviran je ofsajd. Bježali su iz ofsajda i Baljić i Bolić. Možda su malo zakasnili, iako naši protestuju dole. Raul. Krenuo se na mjestu. Novi faul. Novi faul. Dobro. Najavio sam da će naši igrači u ovu utakmicu ući malo žustrije, ne vidim tu nekih grubih prekršaja, vidim malo snažniju mušku igru, tako da kažem. Salgado.
Ivanović. Vraća loptu Albelda. Elgera. Sad će dugom loptom tražiti nekoga. Traži Raula. Bajić. Vicente. Reyes. Ide Kenan Hasagić. Bravo. Za sada odbrana djeluje savršeno. Ne mogu Španci da nam naprave priliku. 28 minuta je već prošlo. 0-0. Bajić ide naprijed, ostavlja tu prostora. Grujić. Bešlja. Aut za Španiju. Nema Bešlja pravih lopti po desnoj strani da iskoristi svoju brzinu. Elgera. Grujić. Bolić. Lopta za Baljića. Ne može tu loptu stići ni izuzetno brzi Vedin Musić. Za trenutak ozlijeđen Vladan Grujić. Mora van. A vratit će se brzo. Slišković dole nešto govori Bajiću. Kao i Aragones Barahi. Barbarez. Barbarez. Musić, izvukli smo ovu loptu. Sjajno. Ide Vedin Musić. Još uvijek Musić. Fin. Bajić. Bila je to dobra lopta Bajića za Bešlju. Reyes. Baraha. Sada dobra lopta, opasno može biti sada. Barbarez. Spasio sada Barbarez to. Spasio je Barbarez sada ispred Viktora. Evo prvo kornera za špansku reprezentaciju. Tražili su naši offside poziciju. Nisu je dobili. Evo kornera, korner je uvijek opasnost. Svi sem Baljića su se vratili. Viktor. Dobro smo ovo uradili. Ovo je Pujola. Lijepo Musimović, aut za Španiju. Treća je Španija na FIFInoj listi, Bosna i Hercegovina 69. Ali nema, ko bi to rekao ovdje, neki neutralni posmatrač da je to tako. Viktor. Izborio se za tu loptu Salgado. Reyes. Barbarez, bravo. Bravo za Servija Barbareza. U dva navrata izvanredne intervencije. Sada
Španci pritišću tu na naših 40 metara. Trebali bi uzeti loptu, stati malo. Lopta prema Boliću koji je usamljen, bori se, trči, traži loptu. Evo, sada podrške Bosna, aut je za našu reprezentaciju. Ide Hasan Salihamidzić. Hasan Salihamidzić prema Boliću, vratila mu se ta lopta. Sada je njega Vicente nadmudrio, zna sve sa loptom, izvrstan tehničar, zaista brz igrač. Edin Musić, brzi Gonzales u našoj reprezentaciji. Viktor Salgado. Još uvijek Salgado. Sergej Barbarez na pravom mjestu, još jedan korner. U posljednjih 7-8 minuta pritisak španske reprezentacije. Vicente. Opet Vicente, Baljić. Prekršaj. Činilo mi se da ne svida ništa. Santis. Barbarez. Spahić. Bajić. Edin Musić. Prema Misimoviću, ne ide ta lopta. Bajić, lijepo, evo Bolića. Prikrao se Bolić i da imamo opet offside. Viktor. Ostao je sada Viktor, ali i ustaje odmah. Sada kratka lopta Barbareza. Dobro je, pa ovdje ništa nije svirano. Nekih 25 metara, evo Viktora. Baraha. Misimović. Sada kakva greška. Nije došao do te lopte Baljić, Salgado. Viktor treba izdržati ovih nekoliko kriznih minuta, rekao bih. Viktor loše šutira, odbila se lopta, opet na Španaca. Baraha. Albelda. Viktor. Prema Raulu, bravo za Barbareza. Bravo za kapitena naše reprezentacije. Bešlija. Bešlija, Bolić. Evo prekršaja sada. Pokazuje mu Bešlija da je ostao i bez kopačke, žuti karton. Albelda. Ljuti se. Ali evo vidite sada. Dobro. Šta je zapravo bilo? Slobodan udarac za našu reprezentaciju, daleko je to gola, ali konačno se malo lopta preselila na špansku polovinu. Imali su Španci jedan lagani pritisak, doduše nije bilo prave šanse. Barbarez. Bajić.
Boliću. Opet je bio offset, sada je lopta za Špance, nema razloga da se igra prekida. Baraha, duga lopta Barahe. Reyes, Spahić ispred njega. Imaju brze napadače Španci, sad smo im tu ukrali loptu. Bolić. Bio faul sada. Da vidimo Bešliju sada. Evo ga, prolazi. Nema nikoga unutra. Ali vidi se da Bešlija može probiti tu stranu. Salgado. Elguera. Vicente. Ide Raul unutra. Reyes. Ne može pored Spahića proći. Opet Bešlija. Opet Bešlija. Bolić. Bešlija. Bore se naši momci, nema šta. Igraju protiv jedne od najjačih reprezentacija svijeta, to je sigurno. 0-0 je još uvijek na biljnom polju, 40. minut susreta, 40. minut prvog poluvremena. Bolić. Fino je loptu tu proturio. Da vidimo evo Baljića. Evo šanse za našu reprezentaciju, nema gola. 100% šansa Elvir Baljić. Ja sam mislio da on to može, Musić preko gola. Ostaje 0-0. 40. minut. 40. minut. Baljić, druga prilika koja mu se ukazala večeras. Casillas je odbranio. Šteta velika. Šteta velika. On ima strašnu ljevicu. Očekivao sam možda precizniji, tečniji šut. Možda malo više po zemlji, ali eto, nije to bilo onako kako zna. Baljić griješi Casillas, out za našu reprezentaciju. Spahić, slobodan udarac na centru samom. Salihamidzić, Bajić, Avedin Musić. Prema Boliću ide ta lopta. Pujol, da vidimo. Svira faul. Svira faul od Elvira Bolića. Drugi minut. Bliži je bio lopti Pujol. Barbares. Musić. Evo sada i kontra faula konačno. Spahić, Salihamidzić. Uvijek je tu blizu ofsajda Elvir Bolić. Tu treba biti oprezan. Baljić. Između dva igrača, prekršaj. Barbares. Loša lopta za Musića. Casillas. Dobro postavljeno. Bravo, Barbares.
Bolić ostavio loptu Misimoviću. Da vidimo sada kakva lopta, da vidimo Bešliju. Misimović je gurnuo tu loptu, majstorski šteta. Baraha, Raul. Na centru faule, rezultat kartona za Bajića. Ili opomenu samo. Branimir Bajić sad dobija žuti karton nakon ovog prekršaja nad Raulom. Možda tek nakon prigovora prvi mah mi se učinilo da će dobiti samo usmenu opomenu. Izbjegao je to nekako Raul. Igrao je on u dresu Partizana protiv Reala iz Madrida. Dvije jake utakmice. Pujol, 44. minut ističe. Albelda. Elguera. Sada zviždući španskim igračima. Reyes, treba mu neko prići tu. Otvara se Raul. Ne može proći Raul pored naše odbrane u prvom poluvremenu. Sky, samo nebo je granica. Baljić sada pada, neće dobiti faul. Raul. Fino, Hasan Salihamidzić prema Bešliji, ide Bešlija na tu loptu, ide i Elguera. Aut za našu reprezentaciju, posljednji minut prvog poluvremena. Ide Hasan Salihamidzić, bili smo bolji u prvom poluvremenu od tako renomirane reprezentacije Španije. Imali dvije izuzetne prilike. Šteta. Bolić. Pada Bolić, naravno neće dobiti prekršaj. Kraj prvog poluvremena, ni sekunde jedne Santis nije produžio. Prvo poluvremena bilo polju, Bosna i Hercegovina, Španija, 0-0. Sve čestitke našim igračima, zaista bili su bolji u prvom poluvremenu od Španije. Imali dvije velike prilike, oba puta Baljić u prvoj i 40. minuti. U igri bez puno rizika stvorili smo dvije prilike i da smo postigli pogodak, bilo bi to zaista sjajno. Ovako pokazali smo da se ova reprezentacija može nositi sa Španijom, sa favorizovanom Španijom u ovoj utakmici. Stišković ima nešto reći sigurno igračima na poluvremenu. Vidjet ćemo kako će se naši igrači ponašati u drugom poluvremenu. Vjerujem da neće puno odstupiti od igre koja je bila u prvih 45 minuta. Odmorite se malo, javit ću se ponovo za nekih 10 minuta.